Konstituisana je Skupština još jednog kantona u Federaciji, Hercegovačko-Neretvanskog. Izabrani predsjednici klubova naroda te članovi rukovodstva Skupštine iz reda Bošnjaka i Hrvata. Iz kluba Srba izostao je prijedlog. U ovom slučaju će se sačekati definisanje skupštinske većine. A nju će diktirati dogovor o formiranju vlasti na nivou Federacije. Novi saziv Skupštine Hercegovačko-Neretvanskog kantona danas je položio svečanu zakletvu i konstituisao klubove naroda koji dalje predlažu predsjedavajućeg ili dopredsjedavajućeg Skupštine. Iz reda Hrvata to je Tomislav Martinović, iz kluba Bošnjaka Džafer Alić. Konačni izbor predsjedavajućeg sačekaće formiranje skupštinske većine. Da će ova kantonalna zakonodavna vlast biti produktivnija od prethodne, dali su obećanje iz SDP-a koji kažu da ovaj mandat ne žele provesti kao opoziciona stranka. SDP zasigurno razgovara i razgovarat će u narednom periodu sa političkim subjektima koji su parlamentarni, to jest imaju zastupnike u našoj skupštini i nadam se da ćemo jako brzo dobiti vladu, onu vladu koja će raditi u interesu svih građana našeg kantona.